Ukinite takse i spremni smo da odmah nastavimo dijalog, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, obraćajući se predsjedniku takozvane države Kosovo Hašimu Tačiju. Tači je na to odgovorio da Priština svojim merama poput taksi odgovara na agresivno ponašanje Srbije, koja blokira članstvo takozvane države Kosovo u UNESCO i Interpolu. Vučić je rekao da je Beograd ispunio sve svoje obaveze iz Briselskog sporazuma, dok Priština ni jednu jedinu koju je imala, da formira ZSO. Tači je replicirao da Srbija nije primenila sporazum o energetici i o integrisanom upravljanju granicama, a sprečila je i otvaranje mosta u Mitrovici, dok je Priština samo delimično odgovorna zbog neformiranja ZSO. Vučić na to kaže da u Briselskom sporazumu nema ni reči o mostu u Mitrovici, dok je u jednoj rečenici napisano da će se razgovori o sporazumu o energetici i granicama intenzivirati. Tači je rekao i da je Briselski sporazum iz 2013. godine imao izuzetan efekat na odnose Srbije i Kosova, jer su integrisani teritorija, pravosuđe, policija i uspostavljena je sloboda kretanja. Pitanja panelistima postavljala je i nekadašnja visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Catherine Ashton, koja je odala priznanje Tačiju i Vučiću za Briselski sporazum, ali i navela da joj se srce slama kada vidi dokle smo došli, jer su znali da će posle prvog svaki naredni sporazum biti sve teži.